Dobroveče, počinju vesti. U nedelju 26. juna odbojkašice Staropazovačke gimnazije Branko Radičević ponovo su postale svetske šampionke u školskoj odbojci. Pobedivši vršnjakinje iz Grčke, Meksika, Izraela, Turske i kineskog Tajpeja, devojke su uspele da odbrane titulu i još jednom donesu najsjajnije odličije u Srbiju. Devet odbojkašica, profesorka fizičkog vaspitanja Ivana Marković kao trener i direktor gimnazije Miroslav Marković kao šef delegacije Srbije, činili su pobedničku ekipu koja je stigla do nove medalje u gradu Foz do Iguazu u Brazilu, u kome je takmičenje trajalo od 19. do 27. juna. Inače, titulu najboljih odbojkašica na svetu gimnazijelke su poneli 2018. godine, kada su u Češkoj postigle istorijski uspeh. Vlada Srbije na današnjoj sednici odobrila dodatne turističke vaučere u vrednosti od po 15.000 dinara, odnosno 10.000 dinara za one koji su već iskoristili vaučere od 5.000 dinara. Pravo na vaučere koji moraju da se iskoriste do 31. oktobra ove godine imaju penzioneri, nezaposleni, korisnici posebne naknade, prava na negu drugog lica, radno angažovana lica čija primanja ne prelaze 70.000 dinara, ratni vojni invalidi, lidi, nosioci poljoprivrednog gazdinstva kao i studenti. Policijski službenici uhapsili su VV46 iz Beograda zbog zloupotrebe položaja odgovornog lica. On se tereti da je od 1. januara do 31. decembra 2020. godine zloupotrebljavajući svoj položaj odgovornog lica u jednom preduzeću iz Stare Pazove podizao novac u ukupnom iznosu od blizu 28 miliona dinara na ime povrata pozajmice osnivaču. Međutim, umesto da novac preda osnivaču, on je navedenu sumu zadržao za sebe. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti sproveden posebnom odeljenju za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Novom Sadu. Prvi dan završnog ispita tokom koga su učenici 8. razreda polagali test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, protekao je u najboljem redu, saopštilo je Ministarstvo prosvete. Na današnji test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, pristupilo je 63.408 učenika, što je 99,5% od ukupnog broja prijavljenih učenika. U skladu sa operativnim planom, koji je izgrađen radi nesmetanog i bezbednog sprovođenja završnog ispita, u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, ove godine završni ispit učenici su polagali u 522 škole, navodi se u saopštenju. Učenici će sutra, odnosno utorak 28. juna, polagati test iz matematike u 9 časova, dok će u isto vrijeme u sredu 29. juna rešavati kombinovani test. Udruženje bubrežnih invalida Stara Pazova, osnovano 14. juna 2019. godine, je među prioritete postavilo brigu o bubrežnim invalidima, ali i podizanje svesti javnosti o težini i ozbiljnim problemima osoba koje su na hemodijalizi, rekao je između ostalog Duško Stublinac, predsjednik udruženja na jučerašnjoj tribini posvećenoj bubrežnim bolesnicima. Predavanje o virusima i njihovom uticaju na bubrežne bolesnike održao je profesor dr. Steva Plješa, specijalista interne medicine, nefrolog, dok je o desetogodišnjem radu Centra za hemodijalizu u Staroj Pazovi govorila doktorka Svetlana Dudić, načelnica. Ministarstvo zdravlja Republike Srbije na inicijativu Republičke stručne komisije za mentalno zdravlje proglasilo je jun nacionalnim mesecom mentalnog zdravlja u Republici Srbiji, koji će se nadalje svake godine obeležavati ovog meseca. Povodom meseca mentalnog zdravlja danas je na odeljenju ginekologije u Novoj Pazovi upriličeno predavanje na vrlo bitnu temu – postporođajna depresija. Predavač je bila doktor specijalista ginekologije i akušerstva Zorica Diković, patronažne sestre Jarmila Podlavicki i Dušica Milanović. Psiholog Doma zdravlja Irena Radinović je napisala i tekst na istu temu.
U pozorišnoj sali u Staroj Pazovi je u subotu održan 18. tradicionalni međunarodni festival dečijeg folklora Vidovdanski susreti 2022 u organizaciji Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove. Zbog kiše koja je zasmetala mladim čuvarima narodne baštine, defile Starom Pazovom je izostao, ali su zato bogatstvo narodne nošnje i lepotu pesme i igre u najlepšem svetlu doneli na pozornicu prepune pozorišne sale. Na Vidovdanskim susretima družila su se deca iz 8 kulturno-umetničkih društava. Vidovdanski susreti su manifestacije koja je odavno postala prepoznatljiv brend Stare Pazove, a od 2018. godine nalazi se i zvanično u kalendaru manifestacija od opštinskog značaja. 2022. godina je u znaku 40 godina postojanja i kontinuiranog rada Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova. U sklopu obeležavanja ovog značajnog jubileja, u subotu je na rasadniku Brest u Staroj Pazovi održana jednodnevna kolonija na kojoj je stvaralo simbolično 40 umetnika, članovi Staropazovačkog udruženja i gostiju, uglavnom iz Vojvodine. Krajem avgusta ljubitelji likovne umetnosti moći će na svečanoj izložbi u holu Staropazovačkog pozorišta da pogledaju radove nastale na ovoj junskoj koloniji. Prelazimo na vesti iz sporta. Reprezentacija Srbije u basketu 3x3 osvojila je zlatnu medalju na svetskom prvenstvu u Antverpenu, pošto je u velikom finalu savladala Litvaniju sa 21-16. Srpski basketaš Dejan Majstorović iz Starih Banovaca proglašen je za najboljeg igrača svetskog prvenstva. Popularni maestro je i na ovom turniru pokazao veliki kvalitet koji ga svrstava u najbolje basketaše u istoriji. Globalna sportska manifestacija posvećena miru, harmoniji i prijateljstvu među ljudima i narodima sveta, Trka mira, na svom putu kroz Srbiju prati tok Dunava koji je ove godine proglašen rekom mira, odnosno cvetom mira. U Srbiju je evropski tim Trke mira ušao iz Hrvatske kod Bačke Palanke 25. juna, a Trka iz naše zemlje izlazi nakon Negotina 2. jula, kada nastavlja put kroz Bugarsku. Na svom putu trkači su prošli i kroz Staru Pazovu. Duž trase u svim mestima kroz koje prolazi, trci se pridružuju građani, deca i slučajni prolaznici. Na taj način upaljena baklja koju trkači nose, a koja simbolizuje ljudske težnje za mirnim i srećnim svetom, prelazeći iz ruke u ruku, povezuje ljude sa željom da jednoga dana u svetu vladaju mir, ljubav, sklad i jedinstvo. Trkače su u Staroj Pazovi dočekala i deca iz Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević, koja su za kratki predah spremila prigodan program, a pravi užitak bilo je gledati učesnike iz Brazila, Mađarske, Engleske i mnogih drugih zemalja kako veselo i simpatično prate korake srpske narodne igre. Svoju misiju širenja mira trkači nastavljaju i narednih dana, a Srbiju napuštaju 2. jula kada će ih put odvesti u Bugarsku. Utorak sunčano i veoma toplo, samo ponegde u planinskim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti i kratkotrajni pljusak. Vetar slab do umeren južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 15 do 22 stepena, a najviše od 32 do 35 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko za ove vesti. Hvala vam na pažnji.